Streličarski turnir drugi gusarski kup 3D po prvi put biće organizovan u našoj opštini. Više od 60 takmičara iz različitih gradova Srbije svoje umeće i preciznost sa lukom i strelom pokazat će u nedelju na izletištu Grza nedaleko od Paraćina. Oni će u 7 disciplina u muškoj i ženskoj kategoriji gađati makete životinja sa različitih udaljenosti. Najavljen je dolazak takmičara iz Beograda, iz Novog Sada, iz Subotice, iz Kikinde, iz Kraljeva, Čačka, Valjeva i ostalih gradova. Nema neke određene prijave. Znači, onaj ko ima iskustva gađanje sa lukom i strelom, naravno, i ako ima svoju opremu, znači da dođe i na licu mesta da se prijavi i da se takmiči, zavisi kom uzrastu pripada i kojoj kategoriji pripada. Tako, znači, 7 kategorija, 7 disciplina, u stvari 2 kategorije, to je znači ukupno 14 nekih takmičarskih kategorija i muškaraca i žena, jer imat ćemo da učešće i lepšeg pola, znači žena i devojaka, pa čak i devojčica mlađih od 14 godine koje će učešće uzeti u tom streličarskom turniru. Početak turnira zakazan je za 10 časova. Iz turističke organizacije apeluju na posetioce da poštuju sve propisane mere, a kako bi bili bezbedni, na Grzi će biti i redari. Od pola 11 već oni izlaze na teren, imamo znači obezbeđenje, tačno će se znati gde posetioci mogu da šetaju, da bi bilo bezbedno za njih da gledaju i kreće po kategorijama. Znači od pola 11 idu na terenu po šumi, otprilike oko gornjeg jezera napravit će neki krug oko kilometar i tu će da zna se na kojoj razdaljini se gađa, na 50 metara, na 70, na 20 sa lukom i strelom u maketu životinje i do očekujemo završetak turnira oko 14 časova. Organizatori ovogodišnjeg turnira su Streličarski klub Panonski gusari iz Surčina i turistička organizacija pod pokroviteljstvom opštine Paraćin.